Meghi, dai sapo, Meghi. Dai sapo, bravo, Meghi. Bene, vai. Sedi. Sedi, Meghi. Sedi. Dai sapo. Bravo, Meghi. Dai drugo sapo, ne. Dai drugo sapo. Dai drugo sapo. Daj drugu šapu. Dobro. Daj drugu šapu. Megi, daj drugu šapu. Ne. Megi. Sedi. Ajde, op. Ajde, op. Bravo, Megi, bravo. Sedi. Tako. Daj šapu. Daj drugu šapu. Bravo. Aj opa. Op. Opa, bravo.